Dobar dan i dobrodošli u novi Arheokast. Danas ćemo razgovarati o izvorima, o dolasku Slavena i Hrvata na naše prostore. A naš gost je doktor, odnosno izvanredni profesor, dr. Ivan Basić, socijeka za povijest Filozofskog fakulteta u Splitu. Dobar dan, Ivane. Dobar dan, hvala vam na poziv. Pa hvala vam na dolasku. U stvari, hvala tebi. Nema problema. Pa možemo započeti u stvari nekakvom slikom prostora na koji dolaze novi narodi u ranom srednjem vijeku. Može, naravno. Dakle, kada govorimo o prostoru istočnog Jadrana na prijelazu iz kasne antike u srednji vijek, zapravo govorimo o još uvijek zapadnom dijelu Rimskog carstva, ali u naravno onom njegovom segmentu koji je Justinijan, bizantski car iz sredine 6. stoljeća, iznova osvojio od strane Gota i ponovo ga uklopio u Bizantsko carstvo, to jest u nekadašnje istočno Rimsko carstvo. Drugim riječima, kada govorimo o prostoru koji će kasnije zauzeti Slaveni i Hrvati, govorimo o prostoru koji otprilike se proteže na zapad do rijeke Raše, tadašnje granice prema Istri, na istok do rijeke Drine, te na sjever do rijeke Save, to jest do rijeke Drave, ako govorimo o južnoj Panoniji. Na jugu je naravno granica Jadransko more. Cijeli taj prostor, dakle, funkcionira sve do kraja 6. početka 7. stoljeća kao jedna velika pokrajina sa centrom u glavnome gradu Saloni, najvećem u gradu istočnog Jadrana, od Akvileje na sjeveru pa sve do Drača na jugu. Ta jedna relativno prosperitetna i relativno stabilna pokrajina, međutim, krajem 6. stoljeća doživljava teške poremećaje, čiji se uzroci mogu tražiti u cijelome nizu razloga. Ne možemo te razloge tražiti samo u nekakvim, recimo to tako slikovito, barbarskim divljačkim hordama koje dolaze, pale ognjem i mačem sve pred sobom, već je zapravo propast te pokrajine uzrokovana sa cijelim nizom uzroka koji su i vojni, i politički, i društveni, i ekonomski. I znači sada govorimo o kraju 6. odnosno početku 7. stoljeća i kako mi znamo što se tada dogodilo, odnosno odakle nama podaci o događajima u tom razdoblju koje je, moglo bi se reći, nekakav mračni srednji vijek. Pa ta, recimo to tako, ta i standardno zamišljanje, odnosno da ne kažem stereotipno razmišljanje o srednjem vijeku kao mračnom razdoblju proizlazi iz jednog problema koji imamo sa tim vremenom, sa kraja 6. i kroz cijelo 7. pa i kroz skoro cijelo 8. stoljeće, a to je škrtost izvora. Nama manjkaju, dakle, tekstovi, bilo na kamenu, bilo na mekim materijalima, koji bi nam nešto konkretnije kazali o tome što se zaista događalo na ovim prostorima u to vrijeme. Naime, što je, možemo kazati, zadatak, odnosno zadaća povjesničara koji se bavi s tim razdobljem, ne samo tim razdobljem, nego bilo kojim razdobljem. To je tumačenje tragova prošlosti. Dakle, onoga što je iz prošlosti do nas došlo, mi moramo na neki način pretvoriti u interpretaciju, u nekako objašnjenje, u nekako tumačenje. I obično svojim studentima kažem svake godine kada započnemo nastavu iz hrvatske povijesti srednjega vijeka na prvoj godini, dakle brucošima, da je tu najbolje se prisjetiti citata jednog američkog povjesničara koji se zvao Louis Gottschalk, koji je svoj najvažniji rad napisao 50. i 60. godina, a koji je napisao baš o tome sljedeće, ako mogu to pročitati. Dakle, on je kazao, samo dio onoga što je uočeno u prošlosti zapamtili su oni koji su to opazili. Samo dio onoga što je zapamćeno je zapisano, samo dio onoga što je zapisano je sačuvano, samo dio onoga što je sačuvano privuklo je pažnju povjesničara. Samo dio onoga što je privuklo pažnju povjesničara je vjerodostojno. Samo dio onoga što je vjerodostojno je shvaćeno, a samo dio onoga što je shvaćeno povjesničar može protumačiti ili ispripovijedati. Dakle, to možemo na neki način vidjeti i kod Prokopija, koji ima, znači, skrivenu povijest i onu koja je bila javna, koja se u principu publicirala. Pravo tako. Naime, kako je to lijepo napisao francuski povjesničar Marc Bloch, izvori sami po sebi nama ništa ne govore, nego mi njima postavljamo pitanja. A problem se javlja u trenutku kada mi sastavljamo upitnik, odnosno popis tih pitanja koja ćemo ih pitati. A drugi problem se javlja u tome što ti izvori često nisu ono što mi od njih očekujemo, nego postoje iskrivene nakane autora, kao što si ti istaknula u vezi Prokopija, postoje dvije njegova lica. Postoje javno lice u kojem on piše vrlo pohvalno, dakle, da ne kažem, laudativno o Justinijanu i njegovim pothvatima, o njegovim ratovima, o njegovim gradnjama, a postoji drugo lice, dakle, ta takozvana tajna povijest, historija Arkana, u kojoj on zapravo piše tračeve, odnosno kritizira, naveliko olajava, govoreći sad vulgarno, svoga zaštitnika i pokrovitelja. I na koji način onda povjesničar može biti objektivan? Povjesničar se može truditi biti objektivan. Dakle, cilj naš, dugoročni cilj je da budemo objektivni i nepristrani, da budemo, dakle, sine ira et studio, kako su to Latini govorili, ali zapravo to je
u 100% slučaju nemoguće učiniti, jer smo mi svi djeca svoga vremena, pa je tako i historiografija dijete svoga vremena i na neki način smo opterećeni time. I ono što mi danas smatramo, recimo, objektivnim, suhim, dakle, recimo to tako, distanciranim pristupom, je zapravo nešto što će buduće generacije povijesničara sigurno kritizirati jer će primijetiti neke naše mane. Naravno, mi njih sada nismo svjesni, ali se trudimo. I znači da se vratimo sad na to 7. stoljeće koje nam je jako siromašno izvorima. Da. Znači, mi u principu o događajima iz 7. stoljeća saznajemo iz puno kasnijeg vremena. Tako je. Dakle, upravo u vremenu dolaska Slavena i Hrvata na obale Jadrana, da tako kažem, nemamo izvora iz vremena kada se to navodno zbiva. Od kraja 6. početka 7. stoljeća pa sve do kraja 8. početka 9. stoljeća zapravo nema lokalnih izvora, dakle izvora koji bi potjecali iz te bivše rimske Dalmacije, koji bi nam o tome nešto konkretnije kazali. To su sve vanjski izvori, kad kažem vanjski mislim da inozemne autore, bilo iz Italije, bilo iz Bizantskog carstva, bilo iz Franačke države, ali oni k tome još pišu u mnogo kasnije vremenu. Makar postoje neki izvori koji bi se mogli smjestiti u 7. stoljeće i koji bi nam mogli nešto možda kazati o tim našim problemima i vremenu kada se to zbiva, ali su oni isto tako jako podložni tumačenjima. Kao što sam kazao iz ovog citata se vidi da mi zapravo radimo jako, jako parcijalno. Dakle, to je postotak postotka od postotka onoga što je došlo do nas i onda mi iz toga pokušamo donijeti nekakve jako ozbiljne, smrtno ozbiljne zaključke, što je vrlo, vrlo teško. A možemo li sad recimo nešto reći o Konstantinu Porfirogenetu, odnosno o njegovom dijelu De Administrando Imperio? Svakako. Dakle, to je, kako se slikovito kaže, jedno od svetoga trojstva naših izvora srednjega vijeka, ranoga srednjega vijeka. A to su? To su uz Porfirogeneta Toma Arhiđakon, dakle splitski kroničar iz 13. stoljeća i njegova kronika Historia Salonitana, koja kreće od antike pa sve do njegovog vremena kada je on živio. A treći je takozvani ljetopis Popa Dukljanina. S tim da je taj treći zapravo najproblematičniji od ta tri izvora, jer je teško reći tko ga je uopće napisao, kada ga je napisao, da li su njegovi neki dijelovi vjerodostojni, većina nije. A još je teže, zapravo najteže od svega, dokučiti koji su bile nakane pisanja toga dijela. Od sva ta tri dijela najstarije je Porfirogeneto. Dakle, to je taj njegov čuveni priručnik o upravljanju carstvom, De Administrando Imperio. Naslov nije izvoran, dakle taj naslov su mu dali povjesničari iz 17. stoljeća koji su prvi o njemu pisali. Napisan na grčkom jeziku sredinom 10. stoljeća na dvoru u Konstantinopolu. Obično se povezuje uz osobu, odnosno uz ličnost cara Konstantina Porfirogeneta, ali je najvjerojatnije ipak sastavljan u etapama, ne odjednom, i predstavlja zapravo samo jedno od dijela koje je izrađivala, da tako kažem, producirala ta jedna cijela ekipa, odnosno cijeli tim stručnjaka na dvoru koji je caru pomagao u uobličavanju tih dijela o prošlosti njegovog vremena. Uz De Administrando Imperio, on je napisao i biografiju svoga djeda, cara Bazilija I., napisao je spis o temama, dakle o provincijama Bizantskog carstva, napisao je dakle i nekoliko drugih dijela, ali za ove naše probleme, dakle za pitanje pojave Hrvata kao skupine i Slavena na Jadranu, zapravo je najvažniji taj spis De Administrando Imperio i njegova tri poglavlja, 29., 30. i 31., koja zajedno sa sljedećih pet poglavlja sve do 36. predstavljaju takozvani balkanski dosije, kako se ponekad naziva u historiografiji, a odnosi se naime i na druge narode u okolici Hrvata, na primjer na Srbe, na Bosnu, na Zahumlje, na Konavle, na Travunju, na Duklju i druge slavenske proto države oko nas, da tako kažem. I kad usporedimo ta tri poglavlja, na što nalazimo? Nalazimo na probleme, pojednostavljeno govoreći. Naime, ta tri poglavlja nisu ujednačena. Ona govore manje više o istim događajima, 29. 30. 31. ali neke događaje predstavljaju u različitim verzijama. Obično se kod nas u kolektivnoj svijesti smatra da ta tri poglavlja govore o dolasku Hrvata koji dolaze recimo iz Bijele Hrvatske, dakle sa sjevera današnje Srednje Europe, otprilike sa područja današnje Južne Poljske ili Češke možda, koje predvodi petorica braće i dvije sestre, dakle to su oni Kluk Muklo, Kosenc, Lobel, Hrvat, Tituga i Buga, i da se to sve zbiva navodno u 7. stoljeću. Ali kad pogledate ta poglavlja, onda vidite zapravo da to nije baš tako jednostavno. Naime, 29. poglavlje se jako razlikuje od 30., a onda slijedi 31. koje je sličnije 29. nego 30. Dakle, možemo kazati da od ta tri poglavlja dva neparna su međusobno slična, a ono parno između njih je potpuno različito. I to su razlike velike. Velike su ne samo po vremenu kojim pripisuju taj događaj, nego čak i po osobama koji su njega spominju. Recimo, u jednom od tih poglavlja se zaista kaže da su petorica braće i dvije sestre doveli Hrvate na Jadran,
Ali se ne kaže da je to bilo u 7. stoljeću. Jer taj podatak o sedmorici, dakle braća i sestara, se nalazi u 30. poglavlju koje kaže zaista da je taj događaj se odvio negdje oko 800. godine. Dakle, na prilazu iz 8. u 9. stoljeće. I da nema nikakve veze sa 7. stoljećem niti sa Bizantincima. A druga dva poglavlja, 29. i 31. zapravo forsiraju, da tako kažem, tu bizantsku priču. I oni tvrde, dakle, da su Hrvati došli na poziv bizantskog cara Heraklija, dakle cara koji vlada u prvoj polovini 7. stoljeća i koji ih je navodno pozvao kako bi oni u Dalmaciji pobijedili Avare, koji su osvojili tu pokrajinu, i onda kad oni to uspijevaju, za nagradu nju dobivaju od cara kao svoju zemlju. Problem je u tome što u ona druga dva poglavlja, pardon, u onom preostalom poglavlju 30. ta priča izgleda drugačije. Također izgleda drugačije i identifikacija tih Hrvata. Jeli? U jednom setu poglavlja oni su Slaveni, u drugom setu poglavlja oni nisu Slaveni, nego se bore protiv Slavena, a ti Slaveni protiv kojih se oni bore su u stvari saveznici Avara. Dakle, imate dvije verzije događaja koje su jedna drugoj zapravo suprotne, one su u koliziji. I kako sada odlučiti, odnosno opredijeliti se kod njih je točno. Ono jedino čemu se tada poglavlja slažu je da Hrvati nisu starosjedioci, nego da dolaze iz kraja koji je plike na sjeveru Europe, gdje se nalazi matica njihovoga naroda, to je ta takozvana Bijela Hrvatska ili Velika Hrvatska, da oni prelaze rijeku Dunav u nekom času, ali se razlikuju u tome što prema jednima oni pripadaju Avarima kao njihovi saveznici i Slaveni su, a prema drugima nisu Slaveni, nego da pače bore se protiv Avara. Dakle, situacija je tu prilično složena i iz toga se zapravo vidi kako nastaje dijelo de administrando imperiju. Što je ono zapravo? Ono je, danas bismo rekli modernim rječnikom, neka vrsta korisničkog priručnika za biti car u Bizantskom carstvu. Dakle, dijelo koje je napisao Porfirogenen za svoga maloga sina, budućega cara Romana II., koji mu je trebalo pomoći da jednog dana kada on zasjede na prijestolje, lakše upravlja Bizantskim carstvom. I to dijelo koje je ogromno, koje ima 53 poglavlja, a mi se obično usredotočimo na ova tri koja su nama interesantna, a drugih 48 smo manje čitali, mi onda zapravo pomoću toga pokušamo donijeti neke smrtno ozbiljne zaključke o najstarijoj prošlosti ovoga naroda, dakle hrvatskoga naroda. Ali kada usporedimo recimo 30. poglavlje s poglavljima koje kasnije dolaze i koje se ne tiču direktno nas, nailazimo na neke sličnosti, dakle u priči o dolasku braća i sestara na Jadran. Da. Pojavljuje se i u drugim narodima. Da, pojavljuje se i kod drugih naroda i to ne samo kod Porfirogeneta, nego i kod drugih bizantskih pisaca. Naime, najveća sličnost, ako možemo to tako reći, u toj priči o dolasku Hrvata, priča glasi otprilike oni stanuju s druge strane Bavarske ili s druge strane Mađarske, potom se spuštaju prema Dunavu, prema jednoj verziji na poziv cara Heraklija, prema drugoj verziji sami dolaze, prema jednoj verziji pokrštavaju ih bizantski svećenici, prema drugoj verziji oni sami traže pokrštenje od rimskog pape, prema jednoj verziji oni su podložni bizantskom caru, prema drugoj verziji oni su podložni franačkom caru. Drugi bizantski pisci, na primjer pisac Teofan ili pisac Nikefor, koji su živjeli početkom 9. stoljeća, dakle oni su skoro 150 godina stariji od Porfirogeneta, recimo vrlo sličnu priču ispredaju o povijesti Bugara. Bugari su prema tim bizantskim piscima imali isto tako nekakvu pradomovinu. Ta pradomovina se nalazila na sjevernim obalama Crnoga mora, dakle od Krimskog poluotoka pa na sjever, i zvala se Velika Bugarska ili Stara Bugarska. Tu se sad trebamo sjetiti da Bugari, koji su danas Južni Slaveni, kao i Makedonci, Hrvati, Srbi, Slovenci i svi ostali, izvorno nisu bili Južni Slaveni, nego su bili jedno turkijsko pleme azijatskog porijekla, koje imalo drugačiji jezik i drugačije porijeklo. I dva plemena koja su nastavala tu Veliku Bugarsku ili Bijelu Bugarsku su se zvala Utriguri i Kutriguri. Priča kaže, kako je prenose ovi bizantski pisci, da je jedan od njihovih vladara, koji se zvao Kuvrat ili Huvrat, vrlo slično kao Hrvat iz ove legende o dolasku Hrvata, je imao petoricu sinova. Od te petorice sinova, zadnja četiri su se morala raseliti po svijetu, jer ona najstariji naslijedio zapravo oca. Od te četvorice koje su se raselila, jedan od njih seli preko Dunava, dolazi u Panoniju, tu postaje vođa nekakve narodne skupine, recimo, koja se zove sedam plemena, uvijek je taj simbolični broj sedam ili broj četiri, oni se ponavljaju, to ćete primijetiti, i on zapravo tu ratuje na račun Bizanta. U jednom času, prema jednoj inačici priče, on ratuje, dakle, za Avare protiv Bizanta, a prema drugoj inačici priče ratuje sa Bizanticima protiv Avara. I čak mu bizantski car Heraklije, onaj isti Heraklije koji se javlja u hrvatskoj priči, dodjeljuje titulu Patricija, dakle, jednu počasnu bizantsku titulu.
Znači ponavljaju se nekakvi... Ponavljaju se stereotipi. Dakle, ti stereotipi su dobro objašnjeni u dijelima jedne bečke škole historiografije ranoga srednjega vijeka, na koju su jako utjecali njemački povjesničari, a i neki drugi povjesničari, a to su bili Reinhard Wenskus i Herwig Wolfram. Herwig Wolfram je primijetio, između ostaloga, da su te priče međusobno vrlo, vrlo slične i da se uvijek javlja ista, da tako kažem, ista klišeizirana slika o tome kako izgledaju te zajednice i kako izgledaju njihove prastare priče. Recimo, imate na početku nešto što vam zove prvotni događaj. Taj prvotni događaj se obično odnosi na odvajanje dijela naroda. Postoji matica iz koje se onda odvaja jedan komad koji seli na drugo mjesto. Kao što kod Hrvata se odvaja od bijelih Hrvata ta zajednica koja seli na Jadran. Kod Bugara se od prabugara odvaja ta druga bugarska zajednica koja seli na područje današnje Bugarske. Obično se kaže da imaju i nekakvog zajedničkog pretka ili više tih zajedničkih predaka. Jedan od tih zajedničkih predaka često ima isto ime koje nosi narod. Naprimjer, kod Hrvata je to jedan od one petorice braće koji se zove Hrvat. To je takozvani eponimni junak. Zatim imate priču o njihovom odlasku iz pradomovine, o velikim problemima i pustolovinama s kojima se oni suočavaju na tom putovanju, dakle neka vrsta biblijske slike, ako hoćete, lutanja po pustinji. Zatim se taj vladar ustoliče u svojoj novoj zemlji. Tu se ponekad opet susreće sa problemima koji su neprijateljskoga tipa, kao što su Avari ili netko drugi. Obično taj put sa stare domovine u novu domovinu uključuje prelazak preko neke velike rijeke ili mora čak. Kod Hrvata je to Dunav, kod Bugara također. Ali onda oni uspijevaju tome, osvajaju novu domovinu i zapravo se saživljavaju sa starosjedijocima i postaju zajednički novi narod. I onda sklapaju zapravo i neke vrste veza, na primjer s Bizantom, i time se želi simbolički kazati da su oni sada civilizirani, da oni primaju kršćanstvo, pričemu ovisi o tome kojeg pisa čitate, kojim je dao to kršćanstvo. Da li je to bio bizantski car, što će naravno oni forsirati u svojim spisima, ili netko drugi, na primjer rimski papa, franački car ili neka treća sila. Znači, po krštavanjem oni prestaju biti barbari. Pojednostavno govoreći, naravno. Možemo pojednostaviti. Ali što se tiče drugih izvora koji nisu porfirogenet, mi imamo neke izvore, recimo, sa kraja 6. početka 7. stoljeća, koji nam kazuju da je tada došlo do depopulacije u Dalmaciji, da je došlo do pojednostavljivanja društva, do napuštanja mnogih lokaliteta, do ekonomskih kriza, do kolapsa prometnog sustava, trgovine, monetarnog sustava, do vojne krize, dakle povlačenja bizantske vojske s ovih prostora. Ima li to veze s kugom koja se tada razvija? Itekako. Naime, kroz 6. stoljeće je bilo nekoliko velikih procvata, da ne kažem pandemija kužnih, u kojima se bizantska Dalmacija, ne samo ona, nego i druge pokrajine Europe, teško suočila i vrlo teško poravljala. Dakle, kombinacija ekonomskih, političkih, društvenih, pa ako hoćete i medicinskih kriza, je zapravo uzrokovala propast te pokrajine. I ove priče koje prenosi i Porfirogenet, na primjer, o osvajanju Salone, o padu Salone, to se nije dogodilo zato što je neka vojska u nekom trenutku osvojila ili spalila grad. Ali taj grad, kao i drugi gradovi toga vremena, nestaje iz mnogo složenijih razloga, kojima korijene treba tražiti u općoj slici toga vremena. Između ostaloga u povlačenju bizantske vojske sa Balkana na istok zbog velikih problema sa Perzijancima i kasnije sa novom islamskom arapskom državom. S druge strane, u općoj krizi gradova i ekonomije toga vremena, s treće strane u tim kužnim epidemijama, a sa četvrte strane u problemima suočavanja tog bizantskog carstva sa novim narodima koji pritišću njegove granice. Slaveni i Avari prelaze Dunav na nekoliko mjesta prema današnjoj Bugarskoj, prema današnjoj Mađarskoj, prema današnjoj Srbiji. 582. pada Sirmium, današnja Sremska Mitrovica, i to je zapravo početak kraja bizantske kontrole takozvanog Zapadnog Balkana. Ono što pod tom kontrolom ostaje kada nam tek sljedeći izvori dolaze do nas i kada ponovno imamo nekakve tračke svjetlosti u tom mračnom srednjem vijeku, nam kazuje da je pod tom kontrolom ostao samo jedan uski primorski pojas, odnosno neke enklave koje se nalaze otprilike od otoka Krka na sjeveru do Bokokotorskog zaljeva na jugu, 8 gradova, dakle sa neki na otocima, neki na kopnu, Krk, Rab, Osor sa Cresom i Lošinjem, Zadar, Trogir, Split, Dubrovnik i Kotor. Sve što se nalazi izvan toga, odnosno izvan Kotara, izvan općina tih gradova, zapravo više nije pod stvarno bizantskom kontrolom, nego pod kontrolom nekog drugog. Tko je taj drugi? Jesu li to Avari? Jesu li to Slaveni? Jesu li to Hrvati? Ili je to kombinacija jednih i drugih i trećih? To je pitanje kojim se zapravo historiografija pokušava baviti, evo već skoro
300 godina od kad je Ivan Lučić Lucius započeo ovaj, otvarati, pretresati ta pitanja i još uvijek nismo došli do definitivnog odgovora slike toga vremena. A prema tome Arhidžakonu? Arhidžakon donosi jednu sličnu priču, sličnu relativno onoj Porfirogenetovoj priči. Naime, on kaže da su Hrvati porijeklom sa sjevera, to je ono u čemu se sve priče slažu, zapravo i to je vjerojatno točno, da oni dolaze iz Poljske i da ih vodi 7 ili 8 plemenitih rodova. Na čelu sa njihovim, naravno, predvodnicima. Dakle, to je vjerojatno odjek one priče o sedmorici, petorici braći i dvijema sestrama. S tim da Toma tu donosi jedan twist, da tako kažem, on te Hrvate zove i Gotima. Čime je to izazvano? To je izazvano nekoliko, sa nekoliko razloga. Jedan od tih je taj što je on na neki način ovaj, ima animozitet prema Hrvatima i Slavenima općenito, kao Splićanin, kao član komunalnog društva. Možda ima animozitet prema svima koji nisu iz grada, u stvari, koji nisu zapravo, Romani. Zapravo da, na neki način da. Naime, on to ne sagledava iz nacionalističkih pobuda, kao što bismo mi danas to protumačili, nego iz pobuda svoga komunalnog svjetonazora. Sve ono što predstavlja neku vrstu prijetnje njegove komune, splitske komune, je problem. To ne moraju biti čak ni Slaveni, to može biti Trogirska komuna, ili Dubrovačka, ili Venecija, ili netko treći. Dakle, ovaj, to nije pitanje, recimo to tako, samo kulturološke naravi, nego zapravo političko i društvene naravi. A zove ih Gotima zbog toga što je svjestan da su u najstarije vremena Slaveni, odnosno Hrvati, prihvaćali ovaj, slavensko bogoslužje. Dakle, narodnu liturgiju, na narodnom jeziku, kao posljedicu rada svetog Čirila i Metoda, a za Gote zna da su bili Arijanci, dakle, su bili heretici u kasnoj antici, dakle, da su bili u očima katoličke crkve krivovjerni, i onda to preslikava na Hrvate. To je jedan od razloga. A drugi razlog je taj što je postala u Dalmaciji jedna vrlo stara tradicija koja se provlači i kroz ljetopis popa Dukljanina, koja se sjeća Gota iz 6. stoljeća, onih Gota koji Justinijan zapravo istisnuo iz Dalmacije, i onda miješa na neki način, kontaminira vijesti o njima sa vijestima o Slavenima. Tako da kod tome Arhidžakon imate čak, a to se malo znade, dvije priče o padu Salone. Prema jednoj verziji osvojili su je Goti, a prema drugoj Slaveni, odnosno Hrvati. Znači opet se vraćamo na više struke načine objašnjavanja da. Nekog događaja. A kako onda iz toga svega odabrati što će djeca učiti u školama? Aha, to je sad dosta škakljivo pitanje. Djeca će učiti u školama ono što im bude pisalo u njihovim obrazovnim i nastavnim planovima i programima. I tu je najmanja odgovornost i najmanje su krivi, da tako kažem, zato oni koji realiziraju te nastavne planove i programe, a to su osnovnoškolski i srednjoškolski nastavnici. Problem je onima koji ih sastavljaju. Naime, bez uvođenja tri, recimo to tako, nova parametra u razmatranja tih stvari, a to su demitologizacija, depragmatizacija i objektivizacija ovaj, povijesnih izvora, mi nećemo daleko dogurati. Osim toga, a to vi arheolozi bolje znate nego ja, ovaj, bez uske suradnje povijesničara, u užem smislu riječi, sa arheolozima, rano srednjovjekovcima, ali i sa drugim kolegama iz sličnih struka, kao što su povijesničari umjetnosti ranog srednjega vijeka, filolozi, pa i etnolozi koji nam govore nešto o folkloru toga vremena i o predajama narodnima iz toga vremena, bez te sprege nećemo doći do definitivnih zaključaka. Ali bih rekao da je tu zapravo arheologija najpropulzivnija disciplina zbog toga što nam ona donosi stalno neke nove izvore. Kao što vidite, mi tapkamo u mraku sa izvorima koje tumačimo već stotinama godina zapravo, koji su isti, neke bitno nove nismo otkrili i zapravo ih samo iznova ovaj, interpretiramo. A ako nam nešto novo dođe ovaj, pod lupu, pod naše povećalo, onda će to sigurno doći iz domene arheologije. S tim da imamo i neke izvore koje nisam spomenuo, a to su recimo takozvana Liber Pontificalis, a to je knjiga o životopisima papa koja je sastavljena krajem 7. stoljeća, koja govori o jednome papi dalmatinskog porijekla koji se zvao Ivan IV. Dalmatinac, koji je kratko bio papa, niti pune dvije godine između 640. i 641. i koji je te godine, dakle otprilike smo u 41. poslao u Dalmaciju i u Istru jednog opata po imenu Martin, kako bi taj opat sakupljao relikvije svetaca, dalmatinskih i istarskih, i kako bi otkupljivao zarobljene kršćane od pogana. I on je to izgleda uspio napraviti jer imamo zato prvorazredni dokaz u Rimu, a to je kapela svetoga Venancija, pored krstionice Lateranske bazilike svetoga Ivana, koju je dao sagraditi taj isti papa Ivan, i koja na mozaiku prikazuje upravo one svece čije su relikvije donesene u Rim i koje se nalaze pod glavnim oltarom te kapelice. To su dalmatinski sveci, sveti Venancije, sveti Dujam, sveti Staš i drugi salonitanski sveci, ali i jedan istarski svetac, to je sveti Mauro iz Poreča. Dakle,
Martinova misija je uspjela. A zašto je ona za nas važna? Iz nekoliko razloga. Prvo, zato što je ona dokumentirana dobro u 7. stoljeću i baca nam svjetlo na taj, recimo, mračni period. Drugo, kazuje nam nešto o, recimo, to tako vezama Pape Ivana sa njegovom pradomovinom, jer on je Dalmatinac i još to imao i nekakav, recimo, osjećaj privrženosti prema svojoj postojbini. A treće nam kazuje, i to je sad možda i najvažniji podatak, da postoje nekakvi pogani u Dalmaciji, tada, dakle, otprilike ranih 40. godina 7. stoljeća, koji izrobljavaju kršćane. U tekstu se ne kaže tko su ti pogani. Dakle, ne kaže se da su oni Slaveni niti Hrvati. Ali iz teksta proizlazi, dakle, da oni tamo stabilno žive već duže vrijeme, da su zarobili lokalce koji su starosjedioci koji su kršćani i da je te lokalce, odnosno kršćane, trebalo osloboditi, odnosno otkupiti. To nam, dakle, kazuje da već 40. godina 7. stoljeća u Dalmaciji već stabilno zapravo funkcionira nekakva poganska vlast, poganska u smislu da nije kršćanska, i tu bi se moglo zapravo stvarno raditi o tim Slavenima. Drugo je pitanje, jesu li oni istovremeno i Hrvati i može li se to povezati sa jednom od dviju verzija priče koje donosi Porfirogenet. Ali sad to stvari, stvar našega opredeljenja, a ne nečega što bi nam izvori eksplicitno kazali. Odnosno interpretacije. Interpretacije. Znači, kako ti vidiš perspektivu, odnosno daljnje istraživanje će ići u kojem smjeru tog razdoblja? Dalje istraživanje, kako sada stvari stoje, ide u smjeru, ide u tri moguća smjera, čak bih rekao. Od čega su dva tradicionalna, mogli bismo to slikovito kazati da postoje istraživači koji su kontinuisti, istraživači koji su katastrofisti, i postoji ova treća skupina koja je najmodernija, ne u smislu da je najbolja ili najkvalitetnija, ali je najsuvremenija zbog toga što je prije nije bilo, a to su transformacionisti. Kontinuisti su oni koji, recimo to tako, i među povjesničarima, i među arheolozima, i među povjesničarima umjetnosti i ostalima, idu za tim da je postojala vrlo visoki stupanj kontinuiteta između kasne antike i ranoga srednjega vijeka i da zapravo tu pojavu Slavena i Hrvata ne treba promatrati kao neku vrstu teškoga reza koji pred sobom sve briše i koji u stvari gradi novo niz čega. Nego da postoje, dakle, viševrsne, kompleksne spone između jednoga i novoga življa, između jedne i nove populacije, da se oni na neki način nadostavljaju jedne na druge, da se miješaju i da stvaraju zajednički jednu novu kvalitetu. Da sad ne ulazim u pojedinosti. Druga verzija, odnosno druga škola, da tako kažem, su katastrofisti. Oni smatraju da pojavom Slavena i Hrvata, neovisno tome kada se to zbiva, u 7. stoljeću ili u početkom 9., dolazi u stvari do teškoga loma, do teškoga sraza, da se briše zapravo sve ono što je prethodno bilo i da niz čega nastaje nešto novo. I ta škola, kao i ona prva, ima vrlo dugu tradiciju u hrvatskoj historiografiji. A ova treća škola, koja je novijega datuma, transformacionistička, recimo to tako, ide više za proučavanjem zapravo društvenih promjena u komparativnom pogledu, dakle, u usporedbama sa drugim krajima Europe toga doba, prije svega sa Italijom, ali i sa srednjom Europom, koji nam kazuju zapravo o tome u što se društvo pretvaralo, recimo, na prilazu iz antike u srednji vijek. Kako su funkcionirale društvene potrebe? Da li nestanak ekonomije treba tumačiti kao nešto što je posljedica teških ratnih razaranja ili za to postoje neki dublji razlozi? Da li je društvo funkcioniralo na drugačije načine? Zašto nestaju veleposjedi? Kako ljudi žive? Da li na uzvisinama ili u nizinama? Kako se gradovi pretvaraju u manje gradove? Kako nastaju novi gradovi? Kakve su društvene spone, zakonodavne ako hoćete, što se događa sa vjerskim zasadama, kakav je odnos između, recimo, kršćanstva starosjedilačkog tipa i novih poganskih religija slavenskih koji dolaze sa tim pridošlicama. Slična se situacija onda naravno može pratiti u Italiji sa Langobardima, oni doduše dolaze iz Panonije već kao kršćani, ali kao Arijanci, dakle kao krivovjerci u očima katoličke crkve, a u Italiji naravno zatječu katolike, odnosno pravovjerne, ortodoksne kršćane. I što se tiče te zadnje škole, može li se neko povijesno razdoblje usporediti s ovom? Znači, prijelaz kasne antike u rani srednji vijek. Usporediti u kojem smislu? Pa u smislu da se događaju slične stvari. Teško mi je reći, naime, mi povijesari ne volimo zapravo uspoređivati povijesna razdoblja koja su jako udaljena jedna od drugih, jer se tu radi o bitno različitim fenomenima, u svakom smislu riječi. Nisam siguran da se može uspoređivati sa nekim drugim razdobljem. Dobro. Ništa, mislim da smo sada saznali otprilike što se događa na ovim prostorima
U razdoblju između kasne antike i ranog srednjeg vijeka, situacija je dosta komplicirana. Da. I bit će rasvjetljena kad tad. Pa ja se nadam da će nam možda evo i zemlja dati neke nove izvore, tu su arheolozi naravno u prvom redu. I mi se nadamo, zainteresirani za takve stvari. Nedostaje nam dosta podataka, kao i kod povjesničara, u stvari, kao što nedostaje izvora povijesnih, tako nedostaje i dosta podataka iz tog razdoblja, što se arheologije tiče. A i rekao bih da nedostaje sistematizacije postojećega gradiva koje imamo pohranjeno u arheološkim institucijama. Da, točno, međutim problem je u tome što se nisu pohranjivali oni elementi koji bi nam mogli dati dovoljno podataka, jer jednostavno naša struka u ranim razdobljima nije obraćala pažnju na stvari koje su nama sada važne, zato što imamo suradnju sa nekim drugim strukama koje nam mogu u stvari rasvijetliti to razdoblje i dati nam neke podatke na koje arheologija nema odgovora. Sigurno, interdisciplinarnost će tu puno napraviti i suradnja sa, dakle, egzaktnim, da tako kažem, znanostima kao što je antropologija ili genetika ili slične znanosti će nam dati mnoge podatke koje nam ni arheologija, ni povijest, ni povijest umjetnosti, niti filologija ili etnologija do sada nisu uspjele dati zbog toga što same po sebi inherentno nisu, govoreći sad grubo, egzaktne znanosti. Pa da, morat ću se složiti s time, iako mi nije drago. Hvala Ivane na ovom zanimljivom razgovoru. Molim lijepo. A hvala i vama, slušatelji i gledatelji, i vidimo se u sljedećem podcastu kojeg možete pratiti preko YouTube-a, Spotify-a i ostalih društvenih mreža.